Radnici fabrike Fiat Plastik od 12. januara svakog radnog dana organizuju jednosatnu obustavu rada, jer im je, kako tvrde u samostalnom sindikatu, poslodavac umanjio platu tako što je regres smanjio za više od pola, što se odražava na prosek zarada. Mi jednostavno u ovim uslovima kad je vrlo mala proizvodnja i kada ima malo radnih dana u mesecu, gdje smo inače plaćeni po zakonskom minimumu, po zakonu radu 60%, ne možemo da podnesemo taj udar na naš budžet radnika kompanije Fiat Plastik i jednostavno ovo je posljednje sredstvo borbe koje nam ostalo, štrajk, i on će trajati do ispunjenja naših zahteva. Ako treba, štrajkovat ćemo i godinu dana, ali na kraju će morati da nam vrate ono što su nam uzeli, a uzeli su nam hleba iz usta. Miljković je podsjetio da je firma Fiat Plastik, koja se bavi proizvodnjom branika za model 500L, u vlasništvu kompanije Fiat Chrysler Srbija i da je korisnik državnih subvencija i olakšica kako pre, tako i tokom epidemiološke krize. On je naglasio da operateri nisu sami u štrajku, već da ih u tome podržavaju i njihovi neposredni rukovodioci. Želim da napomenem da su nam se u ovom štrajku priključili svi šefovi i supervizori i tim lideri, što je jedinstven slučaj u Srbiji i pokazuje koliko su i obični radnici, a i šefovi ogorčeni ovom jednostranom odlukom kompanije Fiat Plastik, i zato će naša borba ići do kraja dok se ne izborimo za naša prava. Prema rečima predsjednika štrajkačkog odbora i podpredsjednika samostalnog sindikata kompanije Fiat Plastik, postoje nagoveštaji da bi do rešenja problema moglo da dođe na sastanku sa rukovodstvom tokom ove nedelje, ali da će, ukoliko se to ne dogodi, radnici biti primorani da nastave štrajk do ispunjenja svojih zahteva.